Građani Lazarevačke ulice u Zaječaru platili su 50% učešća za asfaltiranje svoje ulice još 2014. godine, kada su radovi počeli, ali nisu završeni. Danas je asfaltiranje ove Zaječarske ulice napokon privedeno kraju. Radove su obišli članovi privremenog organa grada Zaječara Stefan Zankov i Srđan Nedeljković. Zankov je ovom prilikom istakao da uvek mora da se poštuje ono što se dogovori sa građanima. Te neke 2014. godine radovi su počeli, ali nikad nisu završeni. Prva moja poruka danas je da mi moramo uvek da poštujemo ono što se dogovorimo sa građanima, posebno i zbog činjenice da su oni dali svoj novac da bi uredili svoju ulicu onako kako to ona treba da izgleda. Mi smo krajem prethodne godine u određenoj meri uspeli da stabilizujemo gradske finansije. Videli smo da imamo, kako ja to kažem, finansijske snage, da odvojimo sredstva, čak smo i platili veći deo za ove radove i obećali smo građanima da ćemo početkom ove godine ovu i još 5 ulica za koje je priča potpuno ista da završimo, praktično da presvučemo asfaltom. Dakle, mi danas počinjemo da ispunjavamo to obećanje i da ispravljamo tu nepravdu, kažem, prema ljudima koji su i finansijski učestvovali u asfaltiranju svojih ulica. Zankov je najavio i asfaltiranje drugih ulica u gradu koje će biti obuhvaćene ovim projektom. Danas je, kao što vidite, počelo asfaltiranje Lazarevačke ulice u dužini 272 metra. Narednih dana će biti asfaltirane ne ovim redom, kako ja čitam, to zavisi od izvođača, ali da građani čuju, bit će asfaltirana Banatska 284 metra, Jadranska 176 metara, Prijedorska 326 metara, Homoljska 378 metara i ulica 7. udarne brigade u dužini od 120 metara. Ukupna dužina ulica koja će biti asfaltirana u narednom periodu je preko 1500 metara, a ukupna ugovorena vrednost radova bez poreza je 28 miliona, a sa porezom preko 34 miliona dinara. Izvođač radova je zanatska radnja Perica Jović iz Vlasotinca.